Na bazi statističkih podataka koje objavljuju Ministarstvo financija u Bosni i Hercegovini, očigledno je da je nivo zaduženosti Republike Srpske sprema brutodruštvenog proizvoda znatno veći u odnosu na Federaciju BiH. Razlika između javnog duga Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine je velika, uprkos značajnom padu javnog duga Srpske od 2015. godine. Ona je skoro 20%. Republika Srpska duguje oko 50% BDP-a, a Federacija BiH oko 30% BDP-a. Dva su razloga za to pre svega. Jedan je što dinamika privrednih aktivnosti u Federaciji je mnogo veća i brža, s jedne strane, i s druge strane što praktično zaduživanje koje obavlja ili vrši vlada u Federaciji je na neki način usporenije nego kod vlade u Banja Luci. Također, Federacija je sačuvala ključne resurse za razliku od Srpske, koja je prodala Telekom i potrošila novac za administraciju, objašnjava Pavlović. Osnovna stvar koju moramo reći jeste da, recimo, Telekom u Sarajevu nije prodan, da novac od Telekoma se koristi za autoputeve, da se ne zadužuje Federacija, potom osnovno već koristi izvore koje ostvaruju javna preduzeća. S druge strane, privredna aktivnost u Republici Srpskoj je veoma usporena i mnogo je opterećena troškovima budžeta, imajući u vidu da je ukupan dug Republike Srpske na kraju 2018. godine premašio 5 milijardi konvertibilnih maraka, ukazuju ekonomisti. Jer od indirektnih poreza koji dolaze nemamo dovoljno sredstava da servisiramo dug koji je za ovu godinu po zvaničnim podacima oko 750 miliona maraka koje treba da platimo kao Republika Srpska, a prema nekim drugim projekcijama je to skoro milijardu. Tako da praktično smo u situaciji da se nivo zaduženosti Republike Srpske u biti svake godine povećava i sad već polako dolazimo do nekih krajnjih granica kada će se morati pristupiti jednoj oštrom smanjenju javnih troškova, a nažalost bojim se da neće biti dovoljno motiva da se podrži privredna aktivnost, zapošljavanje i novi projekti bez kojih se neće bolje puniti budžet i praktično smanjivati nivo zaduženosti Republike Srpske. Poslovna klima se mora promijeniti, bez nje nema smanjenja zaduženosti, ocjenjuje Pavlović.